Od 25. do 29. svibnja 2016. godine u Njivicama na otoku Krku održana je treća konferencija o održivom razvoju malih otoka na Mediteranu. Učesnici su se složili da mali otoci mogu i moraju biti samoodrživi u domenu hrane, vode i energije. Prije svega, korištenje obnovljivih izvora energije. Dakle, mi moramo preći sa fosilizacije, sa korištenja ugljena, nafte i plina na obnovljive izvore energije poput sunca, vjetra, biomase, geotermalne energije, energije morskih struja, energije morskih valova, plime, oseke. Pa na malim otocima diljem Jadrana ima zaista obilje sunca, ima dosta vjetra, ima i nešto biomase, prema tome tranzicija prema obnovljivim izvorima energije je nešto što bi trebalo biti zdravorazumski, normalno. I na koncu to je, može se reći, dio tradicije ovih prostora, jer prije 100 godina ničeg drugog nije ni bilo nego energije koju su oni mogli proizvesti sami i imali ovdje na otocima. Sada uz nove tehnologije, ne znam, fotonapona, vjetrogeneratora različitih vrsta i tako dalje, to sve može doprinijeti da otoci imaju vlastitu energiju, da imaju dovoljno i da mogu relativno solidno živjeti. Sad se postavlja pitanje, recimo, otok Krk se računa kao otok na kojem je najviše toga napravljeno i ima najdugoročnije planove u smislu širenja toga i da postane otok sa nula emisija stakleničkih plinova. Međutim, kada pogledate po krovovima i tako, toga još uvijek vidite relativno malo. Radi se na tome, ali toga je malo. Položaj Republike Hrvatske je takav zemljopisni položaj da ima doista, i to Evropa prepoznala, veliku mogućnost korištenja sunčeve energije. Ta sunčeva energija se može koristiti za električnu toplinsku energiju. Svaka obitelj može postaviti nekoliko kolektora za toplu vodu, nešto fotonaponsko i ćelija za proizvodnju električne energije na godišnjoj razini tu svoju potrebu opskrbiti 100%. Ja sam rekao da kad bi moja poruka bila prema državnoj razini, to je da bi morala država u svojoj politici prema otocima da pomaže u najvećoj mogućoj mjeri. To i kao prvi prioritet i financijski, resursni i bilo kakav, da otocima omogući da svaki postane energetski samodostatan, prehrambeno samodostatan i u vodi. Jer to će se na svaki način imati reperkusiju. Mislim, danas mi na otocima živimo od turizma i svako sanja da će toga biti još i više. To je isto jedna iluzija. Jer ukoliko radite na klimi i odričate se fosilnih goriva ovim tempom kojim se mora odricati, broj turista mora padati. Jer svi oni turisti koji dolaze osobnim vozilima, koji dolaze avionima, ti će pomalo nestati. A za ove koji bi dolazili vlakom i sa brodom, za te se ne pripremamo.